Šta je operacija Golf 88? Golf 88 to je jedno od ključnih mojih, da kažemo, informacija iz Alžira. U jednom trenutku sam dobio zadatak, ne samo ja, nego ljudi, moje kolege koje su pokrivale Severnu Afriku, Bliski Istok, da predstoji moguća odluka, znači na jednom visokom nivou islamske konferencije, koja je bila održana u Džedi, da će se tu doneti odluka o prodoru ekstremnog islama, da kažem, na prostor južne Evrope, Balkana i tako dalje.